Buhari. Vrijednosti abdesta. Osman radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko lijepo i kako treba abdesti, izađu grijesi iz njegova tijela, pa čak i ispod njegovih noktiju. Hadis bilježi Imam Muslim. Ebu Hureyre radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada musliman abdesti pa opere svoje lice, spadnu mu s lica sa posljednjom kapi vode svi grijesi koje je počinio očima gledajući. Kada opere svoje ruke, spadnu sa njih sa posljednjom kapi vode svi grijesi koje je rukama počinio. A kada opere svoje noge, spadnu sa njih sa posljednjom kapi vode svi grijesi koje je nogama počinio. Tako da, nakon abdesta, ostane čist od grijeha. Hadis bilježi Imam Muslim. Omer radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko od vas abdesti, pa abdest upotpuni, a zatim kaže: vjerujem da nema drugog Boga osim jedinog Allaha, koji nema druga, i vjerujem da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik, bit će mu otvorena osmera džennetska vrata, da uđe na koja hoće. Hadis bilježi Imam Muslim.